Fudbalski savez Srbije objavio je danas da su čelnici Evropske fudbalske unije na videokonferenciji sa predstavnicima fudbalskih asocijacija evropskih država zauzeli stav da bi nacionalni šampionati, ukoliko situacija sa koronavirusom to dozvoli, trebalo da budu završeni do 30. juna. UEFA je odlučila da Evropsko prvenstvo u fudbalu pomeri za 12 meseci, pa je novi termin od 11. juna do 11. jula naredne godine, a tokom predstojećeg leta trebalo bi da budu igrane utakmice u okviru klubskih takmičenja na svim nivoima. Početkom ove sedmice privremeno je prekinuto takmičenje u Superligi i Prvoj ligi Srbije, kao i sve trenažne aktivnosti, a u skladu sa odlukom vlade Srbije o uvođenju vanrednog stanja u državi zbog opasnosti od širenja koronavirusa. Povodom novonastale situacije, fudbalski klub Novi Pazar saopštio je da u skladu sa odlukom vlade Srbije trenutno obustavlja dalje aktivnosti kluba, poput treninga svih klubskih selekcija i odigravanje takmičarskih i prijateljskih utakmica. U ime fudbalskog kluba Novi Pazar želimo da vam poručimo da u ovim teškim trenucima budete jaki i društveno odgovorni, da pratite preporuke nadležnih i da bez preke potrebe ne izlazite iz kuće. Na taj način pomozite sebi i drugima, naveli su u pazarskom prvoligašu. Nadamo se da ćemo se uskoro vidjeti na našem gradskom stadionu da bismo završili započeto, dodali su Novopazarci u saopštenju. Novi Pazar je trenutno sedmoplasirani u Prvoj ligi Srbije, u okviru koje bi zajedno sa play-off i play-out fazom svaki klub trebalo da odigra još po 11 utakmica, ne računajući mečeve baraža za plasman u Superligu.